Upravo gledate video recenzije i odpakiravanja by Lead. Pozdrav, evo jedan unboxing od Articoolingovog L2 Pro Accelero hladnjaka za grafičku karticu, koji je kompatibilan sa mnogim grafičnim karticama srednje klase. Kao što vidite, tako izgleda kutija. Konektor, znači, za spajanje na Molex 4-pinski, na 12 V, na 7 V, tu je adapter, spajanje na grafičku karticu, dolje kutija. Na kutiji su navedene specifikacije i ostalo proizvođača. Otvaramo kutiju. Treba skinuti bočne klipove, skinuti od gore, izvadimo hladnjak, tu je adapter koji sam spominjao, dakle na 12 V, na 7 V, na Molex, kablovi za spajanje, znači na grafičku karticu ili na adapter, hladnjak, termalna pasta već je nanešena, Articooling MX2, rupe za montažu, kao što vidite aluminijski hladnjak je, i tu su, dakle, ventilatori za MOSFET, znači za naponsku regulaciju, za memoriju hlađenje je tu, šarafi za montiranje, nosači i upute, znači, za montiranje. Tu, dakle, imamo hladnjak L2 Pro, imamo hlađenje za memoriju i naponske regulatore, adapter za spajanje na tu su šarafići, uputstva za spajanje, kutija, jamstvo je 24 mjeseca i više recenzija, reviewova, unboxinga i ostalih videa dolazi uskoro.